Školsko zvono je danas najavilo početak nastave za 6722 učenika, koliko je ove godine upisano u osnovnim i srednjim školama u Staropazovačkoj opštini. U 9 osnovnih škola, 2 izdvojene u Surduku i Krnješevcima i školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi, upisano je 5347 učenika. Osnovna škola Boško Pavljković Pinki, Stara Pazova, ima 730 učenika i 28 odelenja. Osnovna škola Janko Čmelik, Stara Pazova, ima 271 učenika i 16 odelenja. Osnovna škola Sveti Sava iz Nove Pazove ima 1370 učenika i 52 odelenja. Osnovna škola Milan Hadžić Vojka ima 421 učenik i 19,5 odelenja. Osnovna škola 23. oktobar Golubinci ima 357 učenika i 17 odelenja. Osnovna škola Nikola Tesla Novi Banovci 833 učenika i 22 odelenja. Osnovna škola Slobodan Savković Stari Banovci 522 učenika, 22 odelenja. Osnovna škola Vera Miščević Belegiš 283 učenika i 17 odelenja. Osnovna škola Simeon Aranicki 505 učenika, 21 odelenje. I osnovna škola Anton Skala 53 učenika sa 13 odelenja. Ove godine je povećan broj đaka prvaka. Prošle godine 2014-15 upisano je bilo 625 učenika u prvi razred, a ove godine 645 učenika. Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki Stare Pazove je povećala za 29 učenika. Prošle godine je bilo upisano 66, ove 95. Osnovna škola Janko Čmelik ima 7 učenika manje nego prošle godine, bilo je upisano 31, ove godine 24. Osnovna škola Sveti Sava je ostala malte na istom nivou, prošle godine 170, ove godine 166 učenika. Osnovna škola Milan Hadžić Vojka, ove godine upisano 50, prošle godine je bilo 48 učenika. Osnovna škola 23. oktobar Golubinci, ove godine je upisano 33 učenika, prošle godine 41. Osnovna škola Nikola Tesla Novi Banovci, ove godine 99 učenika, prošle godine 102. Osnovna škola Slobodan Savković, Stari Banovci, ove godine je upisano 76 učenika, prošle godine 63. Osnovna škola Vera Miščević, ove godine 34, prošle godine 39. I osnovna škola Simeon Aranicki, ove godine 64, prvačića, prošle godine 62, i osnovna škola Anton Skala, ove godine 4 učenika, prošle godine je bilo 3. U ovoj školskoj godini u klupama srednjih škola u Staroj Pazovi sedeće 1375 učenika. Od toga u tehničkoj školi 388 učenika, u ekonomsko-trgovinskoj školi 543 učenika i u gimnaziji 414 učenika, i kao osnovnoj školi Anton Skala 30 učenika. U toku septembra pripadnici saobraćajne policije će obavljati pojačanu kontrolu saobraćaja na putevima, ulicama i raskrsnicama u zonama škola. Posebna pažnja biće posvećena đacima prvacima.